Njemački kancelar Olaf Scholz rizikuje da bude otjeran sa funkcije zbog masovnih protesta, tvrdi bivši ruski predsjednik Dimitri Medvedev. On istakao da su manjci u budžetu Berlina direktna posljedica trošenja astronomskih iznosa na Ukrajinu, a masovni protesti farmera širom Njemačke svjedoče o pogrešnim prioritetima u potrošnji Berlina. Medvedev, koji trenutno obavlja funkciju zamjenika predsjedavajućeg Savjeta bezbjednosti Rusije, naveo da se Berlin sada suočava sa provjerenim oružjem koje koriste Ukrajinci u vidu antivladinih demonstracija koje imaju potencijal da svrgnu Scholza. U međuvremenu zvaničnici u Moskvi prate događaja sa zlonamjernim interesovanjem, dodao je Medvedev. Poljoprivrednici u Njemačkoj kažu da će odluka vlade da smanji subvencije za dizel i poreske olakšice za poljoprivredni sektor mnoge od njih natjerati da napuste posao. Veliki protest poljoprivrednika počeo jučer i trajeće 7 dana. Protesti su uslijedili nakon odluke vlade da smanji i ukine subvencije na dizel i poreske olakšice za poljoprivredni sektor. Scholz ovim mjerama pokušava da popuni rupu od 17 milijardi evra u budžetu za 2024. godinu. Demonstranti su jučer blokirali autoputeve svojim traktorima i bacali sijeno, stočnu hranu i stajnjak na puteve u znak prezira prema politici vlade. Stotine poljoprivrednih vozila okupilo se kod Brandenburgske kapije u Berlinu. Njemačka je jedan od ključnih donatora Kijeva u sukobu sa Rusijom, nakon što su SAD i njeni saveznici natjerali Ukrajinu da se bori do pobjede na bojnom polju, podsjeća Russia Today. Ministar financija Njemačke Christian Linder izjavio je prošle sedmice da finansiranje iz Njemačke trenutno čini polovinu ukupne pomoći Europske unije Ukrajini. Njemačka je prema stručnim procjenama do sada uputila pomoć od oko 23 milijarde dolara Ukrajini, uključujući troškove smještaja izbjeglica.